To što se Bosna i Hercegovina pokušava razvlastiti na silu, joj se nastoji oteti nadležnost, ilegalno zveckati oružjem i zastrašivati narod, sve bez ikakvog sistema kažnjivosti, klasična je interpretacija podrške rušiocima Bosne i Hercegovine. Za Vijesti u 7 komentariše profesor Zlatko Hadžidedić. Republika Srpska ne može nikako steći ni suvereni status, niti nezavisnost. Međutim, ja moram da vam kažem, problem je u tome što Dodik za sve to što radi ima podršku. I to nije neka Rusija koja, eto, sa strane dolazi pa po koju riječ progovori, nego ključne zemlje Evropske unije su te koje podržavaju Dodika u ovome što radi. Vi vidite po tome što Schmidt ne želi ništa da poduzme protiv njega, vi vidite da snage koje stoje iza Schmidta zapravo podržavaju Dodika, stoje iza Dodika. To je u ovom slučaju Njemačka. Ja nemam šta ljepše reći o Njemačkoj nego da stoji iza Dodika. Ako ona ne želi narediti Schmidtu da poduzme nešto, ako Schmidt nešto ne poduzima, onda je sasvim logično da Njemačka stoji iza toga što radi Dodik. Dalo bi se pričati o nekim njemačkim paktovima sa Rusima i tako dalje, međutim, to nam sad nije interesantno. Poenta je u tome da Dodik nije usamljen u tome što radi. Na suprotnoj strani ima Sjedinjene Države koje navodno žele da djeluju, ali još nisu procijenile da je pravi trenutak. To treba isto tako sačekati pa vidjeti. Ja ono što znam to je da su Sjedinjene Države uvijek zastupale princip nepromjenjivosti granica u državama nastalim raspadom bivše Jugoslavije, dok su evropske sile nastojale da zaokruže etnički čiste Veliku Srbiju, Veliku Hrvatsku, Veliku Albaniju, Veliku Bugarsku uz nestanak Bosne i Hercegovine i Makedonije. To su stvari koje su neprekidno na stolu već zadnjih 30 godina i ništa se u suštini nije promijenilo. Mi smo davno upali u zamku liberalne demokratije kad smo prihvatili da nam navodno liberalno-demokratske zemlje diktiraju nešto što je sasvim suprotno njihovim principima. Jer ovi principi koji su nama nametnuti još od 1992. od Lisabonske konferencije na ovamo su sasvim suprotni liberalno-demokratskim principima. To je jedna malo duža priča, ali pitali ste me za ovu konkretnu akciju vezano za Agenciju za zdravstvo i za lijekove. To je pokušaj državnog udara. Do sad je Dodik najavljivao, ali sada je to prvi čin koji predstavlja akt koji je naravno kažnjiv. Zato Dodik ne da mora biti samo smijenjen od strane visokog predstavnika, on mora biti gonjen od strane tužilaštva Bosne i Hercegovine za pokušaj državnog udara. To je najteži akt veleizdaje. Nema dalje od toga što je on već počinio i to što su ljudi u Skupštini Republike Srpske izglasali. Dakle, nije to sam Dodik uradio, svi koji su glasali za to trebaju biti krivično gonjeni za pokušaj državnog udara. Država koja ne želi da djeluje ili ne može da djeluje, treba da se raspadne. Mi imamo samo još dan, dva izbora. Ili će to tužilaštvo zaista izdati nalog za hapšenje Milorada Dodika i svih onih koji su glasali, napominjem, u Narodnoj skupštini Republike Srpske, koji su glasali za taj zakon. Ili će to tužilaštvo narediti u sljedeća 2-3 dana ili treba da nestane i tužilaštvo i država Bosna i Hercegovina je samim tim pristala na to da se ugasi. Ukoliko ne djeluje, ukoliko ne vrši svoju funkciju države, onda treba da se ugasi. Ja ne znam dokle se mi trebamo natezati i ne činiti ono što svaka druga država na svijetu bi učinila.